Selo je glavni trener, Selo je tu. Vjeruje Hrvačić svom treneru Selvi. Ima još udan. Ima još jedna borba. Ovo dok nije ovdje parkiriva, krivo neće biti. Moramo pomenuti Adisa Omića, koji svog krda lansirao mnogo, mnogo dobrih holova. Proslavio gazde širom BiH, prvom redu Muju Hrvačića pa dalje. Pa zatim Dinu Ramljaka iz Vakufa. Prvom redu Jelenka. Eno je Krilan uđe u arenu. Eno Krilana Mirve Alagića. Čigi kao i on sa zatvorena, jel? Evo borbe, pogledaj borbe. Takav je Zlatonja opasan. Nema, uvijek nije, ima mašineriju pravu. Vidi se iz priloženog. Veliko interesovanje vlada je za ovu udanu posljednju borbu. Da vidimo šta će reći organizatora, ćemo ne napraviti malo pauze. Otvorite malo ljudi, volovi nisu tu, kaže organizator, bit će sve spremno za 30 minuta. Ili pola sata, kako hoćete, brzo to vrijeme prođe. Vidjet ćemo i ovu borbu, glavnu udarnu. Moramo što.